Dobar dan, na današnju temu ćemo pričati o e-reciklaži. Pre nego što krenemo da obrađujemo teme za diskusiju, reći ćemo nešto osnovno o elektronskom otpadu, kako bi mogli lakše da pratite materiju, to jest teme koje danas obrađujemo. Elektronski otpad se sastoji od širokog i rastućeg spektra elektronskih aparata i opreme. Tu spadaju aparati iz domaćinstava kao što su frižideri, klima uređaji, mobilni telefoni i tako dalje. Elektronski otpad je postao problem velikih razmera zbog dve glavne karakteristike. On je opasan i sadrži preko 1000 različitih supstanci od kojih su mnogi otrovne i stvaraju ozbiljno zagađenje prilikom odlaganja. Druga je, elektronski otpad se stvara u alarmantnim količinama zbog brzog zastarevanja proizvoda. Što se tiče samih opasnih supstanci koje se sastoje u elektronskom otpadu, neke od njih su olovo, kadmijum, živa, heksolvantni hrom, plastika uključujući PVC, barijum, berilijum, toneri i fosfor. Na pitanje kako se stvara električni otpad, odgovorit ćemo sledeće. Elektronski otpad stvaraju tri glavne grupe. To su domaćinstva i mala preduzeća, velika preduzeća, institucije i vlade, i proizvođači originalne opreme. Domaćinstva i mala preduzeća rešavaju se elektronske opreme, a pogotovo računara, ne iz razloga zato što je oprema pokvarena, nego jednostavno što je napretkom tehnologije postala zastarela. Zbog trenutnog zakona o domaćinstvima i malim preduzećima je dozvoljeno odlaganje e-otpada u kante za smeće zajedno sa ostalim kućnim otpadom. Velika preduzeća, institucije i vlade su veliki korisnici koji redovno svojim klijentima menjaju opremu, to je zamenjuju staru novo. Microsoft se, na primjer, sa preko 500.000 zaposlenih, od kojih neki imaju više od jednog računara, zamenjuje svaki računar svaki 3 godine. Proizvođači originalne opreme stvaraju elektronski otpad kada proizvodi koji silaze sa proizvodne trake nisu odgovarajućeg kvaliteta i moraju biti bačeni. Što se tiče same količine elektronskog otpada, još 1994. godine procenjeno je da 20 miliona računara u svetu zastarelo, a ukupna količina elektronskog otpada procenjena je na 7 miliona tona. Ta brojka se 2004. godine popela na 100 miliona računara. Brojke su danas znatno veće i ubrzano rastu. Evropske studije pokazuju da količina elektronskog otpada raste od 3 do 5% godišnje, što je 4 puta brže nego otpad iz domaćinstva. Od ukupne količine svetskog otpada, ovaj otpad čini 5%, a stopa rasta se svake godine povećava. Dovoljno govori podatak da prosječan građanin Engleski u toku svog života odbaci čak 3 tone elektronskog otpada. SAD statički stvaraju najviše tehničkog otpada u Srbiji. Samo 2005. godine odbačeno je oko 4,6 miliona tona popularno nazvanog e-otpada. Iste godine u Americi bačeno oko 130 miliona mobilnih telefona, što je na gomili čini približno 65.000 tona opasnog otpada. Na sve ove brojke treba dodati i veliki broj televizora, bele tehnike, faks uređaja, videorekordera i sl. Danas se u svetu stvara oko 50 miliona tona elektronskog otpada, pri čemu najveći deo, što se pak problem posebne vrste, završi u zemljama u razvoju. Vodeći kontinent u godišnjoj proizvodnji ovog opasnog otpada je SAD, to jest kontinent Severna Amerika, sa oko 20 miliona tona, zatim sleda Evropa i Azija sa po oko 14 miliona tona, a ostali kontinenti su na nivou oko 5 miliona tona. Jedan od većih problema elektronskog otpada, zbog kojeg će se sve ostalo pogoršati, jesu CRT monitori. Sve ostale države i vode računa kako će se CRT monitori biti zamenjeni LCD-ovima i doći do masovnog odbacivanja CRT, to jest cathode ray tube monitora koji su veoma teški za odlaganje. Što se tiče pitanja gde završava taj elektronski otpad, trenutno najveći deo elektronskog otpada završava na deponijama i spalionicama. Postoji inicijativa da se pređe sa spalionica na recikliranje, ali reciklaža često predstavlja nešto sasvim drugo, odnosno rastavljanje, drobljenje, paljenje, izvoz i slično. To je u većini slučajeva nekontrolisano i stvara dodatnu opasnost. Pod reciklažom se podrazumeva ponovni tretman otpada radi korišćenja kao sirovine u proizvodnji istog ili različitog proizvoda. Ona uključuje sakupljanje i izdvajanje preradu, pri čemu je vrlo važno najpre izdvojiti otpad prema vrstama. Reciklaža nije samo sredstvo očuvanja životne sredine, već i značajna grana i delatnost koja može bitno generisati trajne ekonomske koristi,
jer čak 70% otpada ima upotrebnu vrednost, što znači da se, da se može reciklirati. Razvijene zemlje reciklažom ostvaruju promet od čak 160 miliona godišnje, pri tome zapošljavaju 1,5 miliona ljudi širom planete. Pored ovih, važno je pomenuti sledeće pozitivne osobine reciklaža. Dovodi do manje korištenja sirovina, čime se štite neobnovljivi ili teško obnovljivi prirodni resursi od nekontrolisane potrošnje. Smanjuje se uticaj otpada na zagađenje, čini životnu sredinu lepšom i čistijom, štedi prostor u prirodi koji bi bio uništen za deponiju otpada, štedi novac i smanjuje količinu energije koja bi se potrošila pri proizvodnji novog proizvoda. Što se tiče direktnog uticaja na životnu sredinu, to je uticaj na životnu sredinu u procesu proizvodnje, potrošnje energije, mnogi materijali i puno hemikalije, izloženost radnika štetnim i opasnim materijama, negativni uticaj tokom proizvodnje metala, materijala i hemikalija koji su sastavni delovi računara ili se koriste tokom njegove proizvodnje, potrošnje energije tokom korišćenja, uticaj na životnu sredinu odloženih računara, teška demontaža i teški metali, odnosno opasne materije. Što se tiče indirektnog uticaja, to je uticaj na zdravlje korisnika, oštećenje zglobova, očiju i kišmenog stuba, nedostatak fizičke aktivnosti, odnosno gojaznosti, prateće bolesti gojaznosti, zavisnost od kompjuterskih igara, odnosno loše rezultati testa, su bili, što se tiče zavisnosti od kompjuterskih igara, uticaj kod industrijskih aktivnosti, odnosno dugoročan uticaj agresivnih i toksičnih materija na zdravlje radnika, zagađivanje okoline u kojim se nalaze pogoni i fabrike, uticaj tokom upotrebe, odnosno potrošnja papira, sama seča šuma, uticaj nakon odlaganja istrošenih računara i dugoročno zagađivanje zemljišta, voda, bilo površinskih ili podzemnih. Neka od vrsta elektronskog otpada su kompjuterski proizvodi, audio-vizualni proizvodi, komunikacioni proizvodi, radio i televizijska oprema, aparati za domaćinstvo, medicinska oprema, baterije itd. Kad smo kod ekonomskih aspekata, za procenu potencijalne količine elektronskog otpada mogu se koristiti različiti pristupi, to jest metode, u zavisnosti od dostupnosti potrebnih podataka. Te metode su vremenska postupna metoda, metoda ponude tržišta, Carnegie-Mellon metoda, aproksimativna metoda 1 i 2. Izbor pogodne metode za izračunavanje potencijalne količine otpada zavisi od nekoliko faktora. Da li je tržište zasićeno ili dinamičko i da li se javljaju radikalne promene i rastu prodaje ili ne? Koja vrsta ponašanja prevladava kod korisnika nakon prve upotrebe? Do kog stepena su podaci o proizvodu koji se analizira dostupni i kakav je kvalitet tih podataka? Primjenom bilo koje od metoda dobri rezultati se mogu jedino postići samo sa veoma kvalitetnom bazom podataka. To je veoma bitno za izuzetno dugotrajne proračune u vremenskoj postupnoj i Carnegie-Mellon metodi, koje za razliku od drugih zahtevaju opširniju bazu podataka. Ukoliko postoje nesigurnosti koje se tiču procena u vezi sa tržištem ili kvalitetom baze podataka, ono što bi trebalo uraditi je paralelno implementirati nekoliko mogućih metoda, a zatim uporediti rezultate. Na sledećem slajdu vidimo aproksimativnu metodu broj 1. Statistika iz 2008. godine pokazala je da u Srbiji 2005. godine bilo 1 milion računara. Na ovaj broj se moraju dodati i računari prodati u 2006. i 2007. godini i nakon toga se usvaja da je prosečni radni vek računara 2 godine. I čistom formulom dobit ćemo da računarski otpad iznosi 900.500 računara. U legendi možemo vidjeti da PO označava potencijalnu količinu otpada u posmatranom periodu, Q dom količinu elektronske opreme u domaćinstvima i Q int količina elektronske opreme u industrijskom sektoru, a D označava prosečni radni vek proizvoda. Mogli smo koristiti i druge metode, ali one nisu efikasne i njih ćemo ostaviti za neki drugi put. Kad spominjemo zakonske regulative, moramo početi od Bazelske konvencije, koja predstavlja međunarodni multilateralni ugovor, sačinjen u Bazelu, u Švajcarskoj,
1989. godine. Njom se regulišu norme postupanja, odnosno kriterijumi za upravljanje otpadom na način usaglašen sa zahtevima zaštite i unapređenja životne sredine i postupci kod prekograničnog kretanja opasnih i drugih otpadaka. Prema Bazelskoj konvenciji upravljanje otpadom postavljeno je na bazi integralnog pristupa koji podrazumeva kontrolu stvaranja opasnog i drugog otpada, skladištenje, transport, tretman, ponovno korišćenje, reciklažu i deponovanje. Bazelskim amandmanom je od 1995. godine zabranjen izvoz opasnog otpada u zemlje koje nemaju odobrene kapacitete za postupanje sa ovom vrstom otpada. Srbija je potpisala Bazelsku konvenciju 1989. godine, a ratifikovala i postala član 2000. Pored ovoga, postoje i direktive koje se tiču električnog i elektronskog otpada, više o tome neki drugi put. Kao što smo rekli, reciklaža je zaista odličan način da se sačuvaju resursi i sama priroda. Stoga je veoma važno da to radimo na pravilan način. Reciklažom 1.000.000 nepotrebnih laptopova čuva se energija jednaka korišćenju električne energije preko 3.500 domaćinstava u SAD godišnje. Za svaki milioniti telefon recikliran 15.000 kg bakra, 350 kg srebra i 40 kg zlata može biti povraćeno. Ispod su navedene neke od najpoznatijih kompanija koje dopuštaju svojim potrošačima da recikliraju njihove proizvode. Što se tiče zastupljenosti reciklaže u Srbiji, sadašnje stanje u Srbiji po pitanju otpada je veoma teško proceniti. Osnovni razlog jeste nedostatak podataka o kvalitativnoj i kvantitativnoj analizi otpada, tačnije vođenje evidencije o količinama, utvrđivanje karakteristika, naročito sastava i provođenje kategorizacije otpada. Ove informacije su neophodne u cilju planiranja i sprovođenja strategije upravljanja otpadom. Treba također napomenuti da se pouzdani podaci o utvrđivanju karakteristika otpada utvrđuju na osnovu višegodišnjeg ispitivanja po utvrđenoj metodologiji uz primjenu određenih standarda. U Srbiji do sada nije bilo ozbiljnih istraživanja vezanih za određivanje količine elektronskog otpada. Može se reći sasvim neopravdano, s obzirom na činjenicu da je proces kompjuterizacije u Srbiji počeo pre više od 20 godina, da je uvezena velika količina novih i polovnih kompjutera. Imajući u vidu tu činjenicu, kao i da se prosječni radni vek računara sve više smanjuje, realno izvesti pretpostavku da je količina elektronskog, to jest računarskog otpada na teritoriji Srbije velika. U Srbiji ima oko 7,5 miliona stanovnika. Kada se ovaj broj podeli sa prosječnim brojem članova domaćinstva, odnosno 3, dobije se da u Srbiji ima skoro oko 2,5 miliona domaćinstava. Odavde i preko određenih procenata zastupljenosti računara i domaćinstava moglo bi se odrediti količina računarskog otpada. Hvala vam na pažnji.